mi smo postali meka za kriminalce i kriminalne bande. Onda je jasno da postoje ozbiljne sumnje da se radi o nastavku rata. Kritičnom prilikom je ispaljeno više projektila u pravcu Đurićkovića Radomira, od kojih su ga dva pogodila. Kogod je optužen za neko krivično djelo, prije ili kasnije će doći pod udar zakona. Mafija sve jača i organizovanija, još jednom je udarila šamar državi i to brutalnom likvidacijom u krugu Spuškog zatvora. Od 22. septembra 2016. Škaljarski klan doživio je jak udarac. Iza zidina Spuškog zatvora, dok je trenirao u poluotvorenom odeljenju, na gotovo filmski način likvidiran je jedan od ključnih ljudi te kriminalne grupe, Dalibor Đurić. U cilju otkrivanja učinioca ovog krivičnog djela, izvršio sam uviđaj na licu mjesta i to u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija i na mjestu gdje je pronađeno zapaljeno vozilo. Donio sam veći broj naredbi za vještačenja, a policiji sam naložio da danas izvrši pregled šireg lica mjesta radi eventualnog pronalaska tragova koji bi bili od značaja za krivični postupak. Ubistvo u zatvoru uzdrmalo je čitavu državu. Ne može u maloj Crnoj Gori od 650.000 stanovnika svake nedjelje neko biti ubijen, a onaj koji je ubio nastaviti da bude slobodan građan. Mi smo postali meka za kriminalce i kriminalne bande. Mi smo postali poligon za vježbanje snajpera i pištolja. Mi smo postali zemlja u kojoj po glavi stanovnika ima najviše nerasvjetljenih ubistava u Evropi. Kriminalci nisu vodili računa o tome da li je riječ o Albancu, Srbinu, Crnogorcu, Hrvatu ili Bošnjaku. Oni su zanemarili nacionalne razlike i brzo počeli da sarađuju. Da lični obračuni kriminalnih grupa uzimaju maha, te da ubistvo u zatvoru izaziva opravdanu uznemirenost građana, tvrdio je i tadašnji predsjednik parlamentarnog odbora za bezbjednost Mevludin Nuhodžić. Ministar Danilović tražio je smjenu direktora policije Slavka Stojanovića i njegovih prvih saradnika, ali je prvi čovjek policije to odbio. I to, kako je gotovo uvijek za vrijeme svog šefovanja činio, u pisanoj formi. Policija postiže dobre rezultate u oblastima suzbijanja ostalih vidova kriminaliteta, kao i u drugim linijama policijskog rada, cijenim da bezbjednost Crne Gore nije dovedena u pitanje, te da su građani i njihova imovina bezbjedni. U priču da su građani bezbjedni malo ko je vjerovao, osim možda tadašnjeg direktora policije. Ostao je na toj funkciji, iako je mafija pokazala da ne postoji sigurno mjesto za one koji su na spisku za odstrel. Utvrđene su neke činjenice koje sa tačke gledišta tužilaštva, a i sude u ovom trenutku, apsolutno nisu sporne. Da je to ubistvo izvršeno od strane kriminalne organizacije, da je to teško ubistvo izvršeno iz zasjede, da je u djelovanju, odnosno izvršenju krivičnog djela, bila jedna veoma sofisticirana i do tančina razrađena grupa ljudi koji su izvršili krivično djelo kao neposredni izvršioci i drugih lica koja su učestvovala u izvršenju toga djela kao saizvršioci. Do osumnjičenih je došao tužilac Šoškić, kome su za vrijeme dežurstva priveli dva muškarca osumnjičena za nedozvoljeno držanje droge. Simptomatično mu je bilo to što su uhapšeni na putu koji vodi do mjesta zločina.
U narednim danima istrage, tužioci su sklopili mozaik. Dileri droge iz Kotora Dejan R. Pavićević, rođen 1972. i Miloš V. Trbo, rođen 1986. bili su saučesnici u zločinu. Predmet je prosljeđen specijalnom tužilaštvu. U krivičnom postupku koji je vođen pred Višim sudom u Podgorici, procesuirano su dva lica kao saizvršioci toga krivičnog dijela i oni su prvostepeno osuđeni na višegodišnje kazne zatvora. Ukoliko se ne varam, to je 18 i 16 godina zatvora. Prema presudi, Trbo i Pavićević prenosili su poruke, uklanjali i uništavali tragove i po prethodno razrađenom planu i unaprijed određenim ulogama pomogli i dalje nepoznatoj osobi da tog 22. septembra oko 18 sati i 15 minuta iz puške ubije Đurića. Po dogovoru sa neidentifikovanim članovima kriminalne grupe, Pavićevićevim Golfom 4 BDAZ 065 iz Kotora su došli u Podgoricu gdje su isključili mobilne telefone kako se ne bi moglo utvrditi njihovo dalje kretanje, a potom se uputili ka Rogamima kako bi obišli mjesto gdje će kasnije zapaliti Škodu Octaviju CB179VW i dokaze o izvršenom ubistvu. Potom su se uputili ka Danilovgradu gdje su po unaprijed pripremljenom planu sačekali da za sada neidentifikovano lice na podmukao način iz koristoljublja liši života Đurić Dalibora, osuđeno lice u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija Spuš, pa je u trenutku dok je oštećeni šetao iz snajperske puške kalibra 7,9 mm ispalio jedan projektil i nanio oštećenom prostrijelnu ranu grudnog koša, uslijed čega je nastupila smrt. Poslije ubistva, Pavićević i Trbo vratili su se u Rogame, gdje je ubica ostavio Škodu Octaviju i pušku iz koje je pucao. Potom su čekićem razbili zadnje vjetrobransko staklo na vozilu i u kabinu auta sipali benzin i ubacili više zapaljenih pakovanja hepokocki, čime su izazvali požar kako bi uništili sve materijalne dokaze i omogućili izvršiocu da se nesmetano udalji u nepoznatom pravcu. Sve ovo dokazano je tokom sudskog postupka, ali ne i ko je ubio Đurića. Ono što specijalno tužilaštvo još uvijek radi, to je utvrđivanje identiteta neposrednog izvršioca toga krivičnog djela i sigurno taj predmet se neće arhivirati sve dok se ne utvrdi ko je neposredni izvršilac toga krivičnog djela i bit će procesuiran. Kroz istragu koja je vođena pred specijalnim državnim tužilaštvom, utvrđeno je da je u ranijem periodu, i to prije nekoliko godina prije izvršenja ovoga krivičnog djela, postojao sukob između jednog od okrivljenih i pokojnog, odnosno oštećenog Đurića, koji se desio u Kotoru. Da li je to ono što bi se reklo motiv da se ponovo izvrši krivično djelo, odnosno pokuša i dovrši krivično djelo koje je ranije pokušano, ta relacija nije ustanovljena. Iako je javnost spekulisala da je ubica morao imati pomoćnika u zatvoru, istražitelji nisu došli do takvih podataka. Istraživano je da li je neko iz od zatvorenih, odnosno od osuđenika ili od službenika ZIKS-a pomogao u izvršenju ovoga krivičnog dijela, do takvih podataka nismo došli. Dalibor Đurić je morao znati da se nalazi na spisku za odstrijel. Dva puta je bio meta, ali je izbjegao smrt. Đurić je deceniju prije ubistva bio na nišanu napadača, ranjen je u Kotoru, a 5 godina kasnije u Beogradu je povrijeđen u eksploziji. Treći put ubica je bio precizan. Nastavak obračuna je borba za opstanak. A u nastavku obračuna opet imate novac kao pokretač tih aktivnosti. Ne bih rekao možda pokretač, upravo ste da je to osveta ili ti neraščišćeni računi, ali novac je neophodan preduslov da bi se organizovale takve kriminalne aktivnosti. Ne kaže se uzalud, opasnije čovjek sa novcem nego čovjek sa puškom.
Đurića zatvorski policajci, da bi ga sačuvali, nisu ni vodili u Kotorski sud, gdje mu se sudilo zbog iznude. Posljednji put je uz stroge mjere obezbjeđenja u sudu bio pola godine prije ubistva. Đurić je tokom suđenja sudiji rekao da mu je život u opasnosti. Da je država morala da ga zaštiti, vidi se i u odluci Osnovnog suda u Nikšiću, koji je članovima njegove familije dosudio odštetu. Sud nalazi da je kazneno-popravni dom od 1. jula 2016. zanemario činjenicu procjene bezbjednosti za Đurića i da nisu preduzeli nijednu radnju da povećaju bezbjednost tog osuđenika. Da su organi tužene nakon dobijenja procjene bezbjednosti za osuđenika Dalibora Đurića preduzeli sve što su mogli, izmještanjem u zatvoreno odjeljenje, rizik od lišenja njegovog života bio bi smanjen na najmanju moguću mjeru, pa čak i u potpunosti isključen. Nakon ubistva isplivalo je saznanje da je i godinu ranije pokušana Đurićeva likvidacija iza spuških zidina. Jesu li nadležni organi bili samo nemarni ili je neko sa namjerom kriminalnim grupama olakšao izvršenje zločina? Članovi Kavačkog klana bili su nezaustavljivi. Samo 20 dana poslije ubistva u zatvoru, na Cetinju je ubijen Radomir Đuričković, kum Gorana Radomana i brato strica Budvanina Gorana Đuričkovića. Hici u njega ispaljeni su u trenutku kada je nakon završene partije karata sa prijateljem Miloradom Radulovićem izašao iz lokala Konoba i svojim tiguanom krenuo kući. Kritičnom prilikom je ispaljeno više projektila u pravcu Đuričkovića Radomira, od kojih su ga dva pogodila. I to jedan u predjelu grudi i jedan u predjelu lijeve noge. Balističkim vještačenjem čaura, pronađenih na licu mjesta kritičnog događaja, utvrđeno je da su sve čaure ispaljene iz istog oružja. Zajedno sa njegovim prijateljom Miloradom Radulovićem ušao u svoje vozilo čim je krenuo. I suprotnog pravca im je Renault Megane prepriječio put. On je prokomentrisao sa suvozačem o čemu se radi. U jednom trenutku je sa suvozačevog sice izašlo lice sa automatskim oružjem i preko krova ispalo dosta hitaca u pravcu njega i suvozača, od kojih hitaca, odnosno projektila, i on preminuo. A igrom slučaja suvozač nije zadobio bilo kakvu povredu. Nekoliko sati kasnije, istražitelji nailaze na prvi trag koji će ih odvesti do osumnjičenih. Nakon lišenja života Đuričkovića Radomira, sa putničkim vozilom marke Renault Megane, pobjegli sa lica mjesta i udaljili se u pravcu lokalnog puta koji vodi prema Ljubotinju, gdje je pronađeno zapaljeno navedeno vozilo, a u vozilu je također nađeno i automatsko oružje iz kojeg je izvršeno predmetno krivično djelo. Istražitelji su nakon 2 sedmice saopštili da su rasvijetlili slučaj. Osumnjičili su Podgoričanina Marija Miloševića i Cetinjane Vukana Vujačića i Igora Mašanovića, za koje je u javnost procurila informacija da su se priključili Kavačkoj kriminalnoj grupi. Povodom događaja od 10. oktobra 2016. godine, kada je u Cetinju lišen života Đuričković Radomir, vođena je istraga, a nakon završene istrage podignuta optužnica protiv okrivljenih MM, MI i VV. Nakon završene istrage podignuta je optužnica protiv ovih lica kao saizvršilaca zbog krivičnog djela teško ubistvo iz člana 144.3 u vezi člana 23 krivičnog zakonika Crne Gore i krivičnog djela nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija. Trojka je uhapšena u julu 2018. godine na Kosovu. Milošević i njegov advokat Arsim Biljali tvrdili su da on nije lice s potjernice, već Miroslav Kostić, državljanin Kosova. Dokumenta sa Kostićevim imenom pronađena su kod Miloševića nakon hapšenja, ali je vještačenjem utvrđeno da su lažna. Okay.
Dok je postupak pred Prištinskim sudom trajao, crnogorsko tužilaštvo podiže prvu optužnicu protiv Miloševića, Mašanovića i Vujačića. Milošević je označen kao osoba koja je dala novac za kupovinu vozila iz koga je ubijen Đuričković. Optužnica, međutim, nije prošla sudsku provjeru pa je vraćena tužilaštvu. U međuvremenu, Milošević je izručen Crnoj Gori, pa je njegov ostanak u Spuškom zatvoru bio pod znakom pitanja. Tužilaštvo tada dobija dokaz kome se nije nadalo, novi iskaz svjedoka ubistva Milorada Radulovića koji će preokrenuti istragu. Mario Milošević izlazi napolje i plaši se da mu eventualno ne bi mogao nešto nauditi. Pa je rekao da je Mario Milošević bio na mjestu izvršenja djela, da je upravo on taj koji je se suvezao čovjekice izvadio, izašao kroz prozor i preko krova iz automatske puške ispalio smrtonosne hitce na njegovog prijatelja Radomira Đuričkovića i za malo pokušao njega da ubije i potpuno promijenio tog cjelokupnog postupka gdje Mario Milošević više nema neko posredno učešće, već ima direktno učešće kao direktni izvršilac krivičnog djela. Optuženi Mašanović i Vujačić saslušani su po zamolnici pred kosovskim pravosudnim organima. Oni su iskoristili svoje zakonsko pravo i branili se ćutanjem. Za razliku od njih, Milošević je poslije izručenja iskaz o ubistvu Đuričkovića dao pred crnogorskim tužilaštvom. Ja sam bio prisutan prilikom tog saslušanja i Mario Milošević je negirao izvršenje tog djela. Decidno je negirao izvršenje tog djela i rekao je da ga poznaje eto, čisto čao za čao, da nikad s njim nije imao ništa ni loše ni dobro, da nema razloga niti motiva da mu ne udi i da je sve to što se njemu stavlja na teret zapravo neka namještaljka od nekih ljudi koje on nije želio da kaže, ali je tvrdio da je tako. Vjerodostojnost Radulovićevog svjedočenja cijenit će sud, a postupak za ubistvo Đuričkovića treba da počne kraj mjeseca. Istražitelji tvrde da su prikupljeni neoborivi dokazi. Tokom istrage nesumnjivo je utvrđeno da je suokrivljeni prilikom lišenja života Đuričković Radomira koristili putničko motorno vozilo marke Renault Megane koje su kupili prethodnog dana po cijeni od 2100 eura. Nesporno je utvrđeno da je DNK vještačenje pojedinih novčanica kojima je kupljeno ovo vozilo utvrđeno da se na tim novčanicama nalazi biološki materijal koji potiče od okrivljenih. Motiv Đuričkovićeve likvidacije do danas nije poznat. Na osnovu rezultata dokaza koji su pribavljeni tokom istrage, nije bilo moguće utvrditi motiv izvršenja ovog krivičnog djela. Prema operativnim podacima policije, ubijeni Đuričković važio je za osobu blisku škaljarskom klanu. Navodno, glave mu je došlo kumstvo sa prvom žrtvom kokainskog rata Radomanom. December 2016. oko 11 sati u budvanskom naselju Bečići odjeknuo je rafal. Dvije maskirane osobe prošle su pored lokala Trofej, od kojih je jedna iz automatske puške ispalila najmanje 14 hitaca ka gostima, među kojima je bila i njihova meta, budvanin Đorđe Boreta. Boreta je ubijen, ali hici tada pogađaju i doktora Dragana Nena Zečevića i Iva Stanišića, koji su sjedili za susjednim stolom. Penzionisani ljekar nije preživio. Nije imao baš nikakve veze sa kriminalnim grupama. Život je okončao jer se našao na pogrešnom mjestu u pogrešnom trenutku. I nije samo jedna žrtva. Znači, to je nešto što mediji izostavljaju. Jedna kolateralna šteta. Nažalost, neka mi porodica pokojnog Zečevića, doktora Zečevića, oprosti na ovakvom izrazu. Doktor Zečević je lišan života u tom događaju. Međutim, pored njega još jedno lice je zadobilo tjelesne povrede. I to lice je oštećeno u ovom krivičnom pravnom događaju. Jeste prva žrtva koja nema nikakve veze, apsolutno nikakve veze sa bilo kakvim kriminalnim organizacijama ili djelovanjem kriminalnih organizacija. Nažalost, jeste prvi slučaj, ali nije ni posljednji, koji se dogodio i vjerovatno neće biti
ni zadnji. Samim tim da taj predmet vodi specijalno državno tužilaštvo, onda je jasno da postoje ozbiljne sumnje da se radi o nastavku rata. Zločin u Bečićima rasvjetljen je veoma brzo. Policija je pronašla skuter korišćen prilikom izvršenja ubistva, čaure, automobil, tragove. Nepunih 48 sati nakon ubistva uhapšeni su saučesnici u zločinu Nišlija Miljan Bulatović i Vladimir Šmanja iz Banja Luke. Njihovim hapšenjem stigla je i potvrda da su kriminalci bolje sarađivali sa kolegama iz susjednih država nego što je to slučaj sa bezbjednostnim službama. Imamo ne samo od juče, nego od decenije unazad to njihovo takozvano ispomaganje. Mnogo im je jeftinije, bezbjednije da nekog, dakle, iz druge države koji je nepoznat, nije registrovan i tako dalje, da ga angažuju čak i jeftinije. Dakle, to je prosto učestala praksa u kriminalnim organizacijama i to je odavno poznato policijama, jer je mnogo teže identifikovati stranca ukoliko izvrši zločin na teritoriji druge države. U ovom slučaju nije bilo tako. Istražiteljima nije dugo trebalo da prikupe dokaze i Budvanina Vasilija Rafailovića označe kao ubicu. Njegov sugrađanin Ratko Vušović, prema dokazima, vozio ga je na motociklu prilikom ispaljivanja smrtonosnog Rafala. Na spisku optuženih našao se i Bjelopoljac Ivan Cismil, koji je nabavio oružje. Sva trojica su u bjekstvu. Prema njima su raspisane i potjernice, Interpolove potjernice. Određeni pritvor. Da li će oni doći pod udar zakona? Hoće. To je jedna stvar koja je u zadnjih, od početka djelovanja specijalnog državnog tužilaštva, veoma jasna. Veoma jasna. Kogod je procesuiran i kogod je optužen za neko krivično djelo, prije ili kasnije će doći pod udar zakona, biti lišen slobode i biti priveden da odgovara pred nadležnim, odnosno pred višim sudom u Podgorici. 10 mjeseci poslije krvavog pira u Bečićkom trofeju uhapšena su još dvojica Budvana, braća Ilija i Boško Pavlović. Terete se da su pratili žrtvu i članovima kriminalne organizacije javljali podatke o njenom kretanju. Suđenje kriminalnoj grupi još je u toku. Da li je Đorđe Boret, pokojni Đorđe Boret, djelovao u okviru neke kriminalne organizacije? O pokojnicima sa pijetitetom ne želim da govorim. Iz jednog prostog razloga, jer su oni žrtve konkretnih krivičnih djela i kao takve ih treba posmatrati u konkretnim krivičnim postupcima. Samo dan poslije ubistva u Budvi iz ćelije kotorske policije na bizaran način uspjeva da pobjegne Škaljarac Jovan Jovanović. Utekao je policajcu dežurne službe Miliji Bujišiću, koji je bio zadužen da ga iz betonjerke odvede do toaleta. Jovanović je nestao u naselju Muo, gdje mu se izgubio svaki trag. Zbog ove neviđene bruke, direktor policije Slavko Stojanović odmah je smijenio komandira stanice policije Kotor Marka Miškovića, dok je policajcu Bujišiću naređeno da razduži službeni pištolj i značku. Jovanović je nekoliko mjeseci bio u bjekstvu, nakon čega je u Njemačkoj uhapšen po potjernici. Ipak, Kavčani nastavljaju da love svoje suparnike po Podgorici, pa je u eksploziji bombe dignut u vazduh automobil Marka Martinovića, bivšeg pripadnika policije i tjelohranitelja braće Vukotić. U višem tužilaštvu je formiran predmet povodom ubistva u pokušaju na štetu MM. Naime, sredinom decembra 2016. godine,
U ulici Vasa Rejčkovića je došlo do aktiviranja eksplozivne naprave ispod putničkog vozila u kojem se nalazio oštećeni i koji je tom prilikom zadobio teške tjelesne povrede. Vojni eksplozivi su brizantni eksplozivi, veoma jake razorne moći. Aktiviraju se putem detonatorske ili elektrodetonatorske kapisle. U ovom slučaju elektrodetonatorske kapisle. Da bi aktivirao jednu takvu eksplozivnu napravu, potrebna je baterija, sistem za daljinsko aktiviranje, faktički prijemnik i predajnik koji će poslati signal da bi aktivirao eksplozivnu napravu. Iz policije su nezvanično saopštili kako vjeruju da je glavna meta bio brat navodnog vođe škaljarskog klana Igor Vukotić, ali tužilaštvo do danas nema takvih saznanja. Povodom ovog krivičnog djela nije saslušan Iva. Niti su do sada prikupljeni dokazi ukazivali bilo kakvu vezu ili umješanost ovog lica u predmetni događaj. Tužilaštvo je prikupilo dokaze i saslušalo oštećenog Martinovića, ali im to nije pomoglo da rasvijetle ovaj slučaj. Naprotiv. Tragovi koji su tom prilikom pronađeni, izuzeti i vještačeni, kao ni samo saslušanje svjedoka oštećenog koje je obavljeno u Višem državnom tužilaštvu, koji nije izrazio sumnju prema bilo kojem licu, nisu dali rezultate u cilju otkrivanja počinioca ovog krivičnog djela. Eksperti objašnjavaju kako se aktiviraju eksplozivne naprave na automobilima. Lice koje aktivira takvu eksplozivnu napravu se nalazi na nekom ostojanju, sve zavisi od opsega, jačine, to jest sistema za daljinsko aktiviranje, može do 300-500 metara, sve zavisi koja je frekvencija i na kojoj frekvenciji radi i koji je domet tog odašiljača. Kad pritisne dugme, aktivira se eksplozivna naprava prethodno postavljena pod vozilo. Napravu inače postavljaju pod vozilo putem magneta. To su klasični magneti koji se koriste u današnje vrijeme. Možete naći magnete od zvučnika, magnete koji se koriste za signalnu rasvjetu na vozilima. To su jaki magneti koji mogu da izdrže brzinu vozila do 100 km. Da neće otkačiti eksplozivnu napravu. Dan nakon što je njegov prijatelj i tjelohranitelj Martinović teško povrijeđen u eksploziji, oglasio se Jovan Vukotić. U elektronskoj komunikaciji vijestima je otkrio da je nekoliko policijskih funkcionera, inspektora i bivših tajnih agenata na platnom spisku mafije i da je policija puna kriminalaca. Znam koji od pomoćnika direktora uprave policije uzima 20.000 eura mjesečno od kriminalaca i koji je policijski načelnik uzeo 100.000 eura od kriminalaca. Znam i koji je inspektor na platnom spisku mafije već 4 godine. Jovan Vukotić, kao i svi njegovi prijatelji, uključujući pokojne Boretu i Đurića, nikada nisu imali veze sa nestankom famoznih 200 kg kokaina u nekoj tamo Valensiji. Jovan Vukotić u tom periodu bio je na izdržavanju jednogodišnje zatvorske kazne. Đurić također. Dobro se zna ko je i za čiji interes to uradio, pa su im se apetiti povećali i pomislili da pored dužnih i nedužnih nastave da ubijaju sve redom. Tako su pokušali ubiti mene, Igora Dedovića i time konačno zavladati Crnom Gorom. Ne znam samo koju titulu bi naslijedili, pošto mi nemamo titule, ali imamo stav i kodeks da prijatelje nesrećno nastradale nikad ne zaboravljamo. Policija je tada poručila da će provjeriti teške optužbe bezbjednosno interesantne osobe sa međunarodne potjernice i da će mu biti omogućeno da iznese navodna saznanja, imena i konkretne dokaze. Uprava policije MUP-a ne posjeduje ni saznanja ni indicije koje bi ukazale na sumnju da određene policijske starješine ili policijski službenici primaju novac od kriminalaca ili da su na bilo kakvom takozvanom platnom spisku kriminalnih grupacija. Samim tim ovakva ničim potkrijepljena i javno objavljena izjava šteti ugledu policijskih službenika i cijele službe. Nadležne operativne cjeline uprave policije će, kada Vukotić bude dostupan našim organima, prikupiti obavještenje na zapisnik od njega u vezi sa navedenim, čime će mu biti omogućeno da iznese sva svoja navodna saznanja. Detaljnu provjeru Vukotićevih navoda zatražio je i tadašnji ministar unutrašnjih poslova Mevludin Nuhodžić. Iako za ovakve navode nisu predočeni dokazi, sama težina navoda, bez obzira od koga dolaze ti navodi, je takva da zahtijeva detaljnu i hitnu provjeru. Odmah po saznanju za ove navode iz teksta naložio sam odjeljenju za unutrašnju kontrolu policije da preduzme aktivnosti i svoje nadležnosti kako bi se utvrdila istinite činjenice. Ukoliko se utvrdi da je bilo ko od policijskih starješina ili službenika počinio bilo kakve nezakonite radnje koje se odnose na navode teksta, prema njemu će u hitnom postupku biti primijenjene sve zakonom propisane mjere i radnje.
Dok je policija čekala da se Vukotić pojavi, specijalno tužilaštvo formiralo je predmet. Za put osvete odgovorili su šta su utvrdili. Povodom vaših pitanja obavještavam vas da je specijalno državno tužilaštvo povodom teksta objavljenog u dnevnim novinama Vijesti 21. decembra 2016. godine pod naslovom Imam spisak policajaca koje plaća mafija sprovelo postupak izviđaja. Preduzetim radnjama u izviđaju, a u vezi predmetnog teksta, nije utvrđeno da je neko lice iz policije izvršilo krivično djelo za koje se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti. Rezultat istrage ne bi bio upitan da se u trenutku kada je Vukotić poslao pismo, uveliko nije vodila istraga protiv navodnog vođe Kavačkog klana, Slobodana Kašćelana i članova njegove kriminalne grupe, među kojima se našao i pomoćnik komandira Kotorske policije, Zlatko Samadžić, i to pod optužbom da je odavao povjerljive policijske podatke pripadnicima te kriminalne organizacije. On je u jednom trenutku bio spreman da sa specijalnim tužilaštvom potpiše sporazum o priznanju krivice, ali je naknadno odustao od te namjere. Suđenje ovoj grupi je u toku, a Samardžić, koji sada tvrdi da nije kriv, odbija da javno govori o optužbama. Organizovani kriminal ne postoji bez sprege podzemlja i države. Vukotićeve optužbe već su pale u vodu, o slučaju Samardžić punih 6 godina slabo se govori. Višegodišnje sumnje o kriminalcima sa značkama ovim se samo pojačavaju. Hoće li doći trenutak kada će ozbiljna istraga pronaći i kazniti one koji urušavaju sistem i državu koriste kao štit za sopstvena nedjela?